da se obračunaju sa Srbima, da tako da mu je odgovorio i Nešić, koji je bio šef policije u BH, i on kaže da je to šehid. Ko su ta dvojica ljudi koji su na čelu tih bezbedonosnih službi u Sarajevu? Ministar unutrašnjih poslova Federacije Bosne i Hercegovine, Ramo Isak, ima tri krivične prijave zbog nasilničkog ponašanja i tuče. Kao takav je izabran za ministra federalnog MUP-a Bosne i Hercegovine. Završio je privatni fakultet u Mostaru, magistrirao i doktorirao u Travniku.